Opštinski stonoteniski savez Aleksinac je u nedelju 2. oktobra organizovao pojedinačno prvenstvo u kadetskoj i seniorskoj konkurenciji. Učestvovali su takmičari iz Niša, Vranja, Sokobanje i grada domaćina Aleksinca, a događaj se održao u Aleksinačkoj hali sportova. Kadeti su se takmičili i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Kod devojčice je pobedila Ema Mitić, dok je trofej u muškoj konkurenciji odneo Lazar Deletić. U seniorskoj kategoriji je učestvovalo 26 stonotenisera, a pobednik je bio prvi favorit turnira Dušan Anđelković, član stonoteniskog kluba Vranje. Utisci su pozitivni, turnir je organizovan na visokom nivou, konkurencija je bila, da kažem, srednja. Bio sam i pre turnira najkvalitetniji igrač, opravdao sam tu ulogu i osvojio sam prvo mesto. Ovakvi turniri koriste takmičarima koji dobijaju priliku da odigraju veći broj mečeva, a mnogo doprinose popularizaciji i omasovljavanju stonog tenisa. Ovo je jedan dobar turnir za razvoj i amaterskog i šireg stonog tenisa, obzirom da ima stvarno malo turnira. Ovo je jedan dodatak, nije računato na to, ali biće jedan dodatak na inače lige Stonoteniskog saveza Srbije. Jedan od najatraktivnijih učesnika turnira bio je Petar Jovanović. Iako ima 74 godine, i dalje je aktivan igrač stonoteniskog kluba Vranje. Jovanović je i predsjednik Stonoteniskog saveza Centralne Srbije, a iz Aleksinca nosi sjajne utiske. Posebno sam zadovoljan i posebno zahvalan Aleksincu, opštinskom stonoteniskom savezu Aleksinac, ovom predsjedniku Živić Jovanu, koji godinama radi u stonom tenisu i koji nikako ne može da prestane da sa nekim novitetima, kao što je sada prvenstvo Centralne stonoteniskog saveza Centralne Srbije, probudi stonotenisku javnost, probudi decu, probudi takmičare da što više učestvuju, da što više se bave ovim lepim sportom i da tu decu i da tu omladinu odvojimo od svih poroka koji mogu da ih strefe i koji su njima na dohvat ruke. Opštinski stonoteniski savez Aleksinac se pokazao kao odličan organizator. Ovo je samo jedna od akcija koje su uspešno sproveli. Osim pojedinačnih takmičenja, savez organizuje i ekipna, a početak im je zakazan za novembar. U ekipnoj konkurenciji takmiči se 10 klubova sa teritorije Aleksinca, a za naredni period spremaju se i novi projekti. Mi smo ispred Opštinskog stonoteniskog saveza i sačinili jedan projekat koji se zove Za mlado i zdravo selo, a projekat sadrži i to da obezbedimo 6 mesnih zajednica sa pojednim stonoteniskim stolom, odnosno kompletnom stonoteniskom opremom, gde bi oni mogli da u okviru svojih domova kultura po mesnim zajednicama da organizuju takmičenje u stonom tenisu i na neki način da popularizujemo ovaj sport, a i za nas da sačinimo jednu bazu za stonoteniski klub Šumatovac i za opštinski stonoteniski savez. Prioritet opštinskog saveza je omasovljavanje stonog tenisa i da se što više dece i omladine bavi ovim sportom, a rezultati na tom polju su vidljivi. Interesovanja ima, samo nemamo baš adekvatan prostor za treninge. Halu sportova dobijamo stalno za takmičenje, to nije problem, ali problem imamo za održavanje treninga. Preko škola animiramo, preko profesora fizičkog vaspitanja, animiramo decu da se uključe, odnosno da se registruju u stonoteniski klub Šumatovac i da na neki način počinju da se takmiče. Jedna od akcija je bila i Dani sporta. Leto smo imali, ispred Doma kulture smo imali jedan stonoteniski sto gde su deca mogla slobodno da igraju. To je bilo nekoliko dana takmičenje. Tako da je i to bila neka akcija i nadam se da ima budućnost stoni tenis u Aleksincu. U Aleksinačkoj opštini postoje 4 stonoteniska kluba. Pored pomenutog Šumatovca, tu su i stonoteniski klubovi Kraljevo iz Kraljeva, Jastrebac iz Stešice, kao i Nestrus iz Vitkovca. Činjenica je da sportski entuzijasti održavaju ovaj sport na visokom nivou, a još jedan dokaz njihovog dobrog rada mogao bi uskoro biti materializovan kroz jedan međunarodni događaj. Opštinski stonoteniski savez Aleksinac pokušava da dobije organizaciju kvalifikacionog meča za plasman u Evropsku ligu. Reč je o meču ženskih reprezentacija Srbije i Češke, koji je zakazan za 1. novembar. Ukoliko dođe do njegovog odigravanja, bit će to pravi spektakl i jedan od najznačajnijih sportskih događaja u Aleksincu ove godine.